Dobro je. Dobro je za sada u Europi kad su naši predstavnici u pitanju. Sve osim Hajduka, naravno, no bilima nešto kasnije. Dinamo u novoj rundi kvalifikacije za Ligu prvaka za protivnika ima Poljsku legiju. S obzirom da je Dinamo naš prvak i onaj koji osigura već sada Europu za sljedeću sezonu, red je da posvetimo se naravno na početku modrima iz Maksimira. Legija dolazi utorak u Zagreb. Kakav je to klub? Momčad koji je obilježio naš Ivica Vrdoljak, kažemo tako, lider jedne etape ovog najpopularnijeg poljskog kluba. Kluba s najviše trofeja, sjajnim ali zeznutim navijačima, briljantnim stadionom i jednim cjelodnevnim eventom oko kluba kada promatramo to sa marketinškog stajališta. Klub ima sve, ili gotovo sve. Ono što nema je standardizacija igre momčadi. Puno se proteklih godina lutalo, tražilo stil igre koji bi više bio šmekerski španerski nego trkačko bundesligaški. Stoga i taj portugalski trenutni štih u vidu nekolicine igrača sa te geografske širine ide tome u prilog. Za Legiju je već sada ovaj korak u Europi dobro napravljen posao. Igrat će u europskim natjecanjima i što se kluba tiče zadovoljni su, no za razliku od njih naš prvak želi više. Želi zadnju rundu Lige prvaka. Utakmica se igra utorak, tjedan dana poslije uzvrat je u Poljskoj. Legija, to je najtrofejniji poljski klub i taj status su uzeli, ajmo reći, u 21. stoljeću, točnije, ajmo reći, od 2010. kad je počela ta dominacija, jer prvi dio 21. stoljeća dominacija, ajmo reći, bila na strani Visle Krakov. Od 2010. Legija je regularno uzimala svake sezone ili kup ili prvenstvo. Tako da mislim 11 godina su za redom već sa nekakvim trofejom. Prvih 7 godina od 2010 do 2017. mislim samo jedna godina je bila bez europske jeseni. Od toga tri puta su igrali, prezimili u Europi, znači igrali su i proljeće. Ali sada toga fali. I dalje ta dominacija još veća je u Poljskoj ligi, jer Poljska liga je strašno pala i po rankingu. Tako da sada svojima reći o nekakvim problemima, Legija na osnovu svih tih prijašnjih rezultata očuvala je koliko toliko jačinu za Poljsko prvenstvo i dalje dominantna i nema ajmo reći praktične konkurencije. Svake godine iskoči uvijek nekakav pjazgljivica, Rakov Częstochowa, ali nema više jakog Leha Poznan, nema jake Wisle Krakow. To su klubovi koji bi mogli ugroziti Legiju, a sigurno bi bili malo i imali nešto da se kaže u europskim natjecanjima. Ali kažem, sad je to samo, ajmo reći, za to je samo sposobna Legija i evo konačno je sad ove godine zbog te nove lige, konferencijske lige, dobila, osigurala u stvari europsku jesen, s čim sam vidio da su jako, jako sretni, iako mislim da takav klub kao Legija zaslužuje minimalno svake godine, ok, desi se nekad nekakva pauza, ali Liga Europe je za taj klub nekakav nivo koji mislim da zaslužuje. Organizacijski taj klub je na najvišem nivou, stvarno osjećate se da igrate u velikom klubu, pogotovo što vam uz klub i sam grad Varšava pruža da imate sve što vam treba, tako da taj klub infrastrukturom, sad su dobili jedan kamp koji je malo van grada, mislim da takvim kampom se ne bi posramili i najveći klubovi, tako da u tome sigurno ne zaostaju i tu su nekakve prednosti, govorimo o infrastrukturi odnosno na Dinamo. A što se tiče rezultata u zadnjih par sezona, kao što sam rekao, na Poljskom u Poljskoj su dominantni, ali fali im već 4 godine europski iskorak. Sad su ga sa ovim zadnjim prolazom Vlore osigurali i imaju tu ligu, konferencijsku ligu. I tu ih čeka, ajmo reći, sljedeća stepenica Dinamo. Sama usporedba ta dva kluba, mislim da u ovom trenutku apsolutno je favorit Dinamo. Pa sama prošla sezona govori o tome da
Dinamo igra četvrt finale Lige Evrope, praktički je zadržao cijeli sastav odlaskom Joška Guardiola, koji nije čak, ajmo reći, nominalna pozicija, prirodna pozicija ljevi bek, odigrao je tu poziciju na jako dobrom nivou. Ok, odlazak Joša Tjemena i Stojanovića, ali sigurno nije drastično utjecao na Dinamo. Praktički ostala cijela ekipa na okupu i tu se vidi jačina i snaga Dinama. Legija sigurno ima svoje šanse, kažem, Dinamo je favorit, ali Legija ima svoje šanse jer, kažem, taj klub trebao bi da teži da bude uz rame Dinamu. Ono što smo, dok sam i ja igrao 2015. 2016. čak smo bili i po rejtingu i više kotirali. Sama Poljska liga od Hrvatske lige i Legija imala veći koeficijent od Dinama, sad se to srozalo da je Poljska liga daleko ispod Hrvatske i Legija je drastično pala u tih, ajmo reći, zadnjih 5-6 godina na europskoj sceni i baš zbog toga ne vidim razlog zbog čega Dinamo ne bi bio favorit. Da li će to opravdati na terenu, vidjet ćemo, nogomet je sve moguće. Ali kažem, bit će zanimljiv dvoboj, u Varšavi sigurno ih čeka, pogotovo ako bude koristan rezultat za Legiju, čeka ih vruća atmosfera, što će prirediti Legijini navijači. Vidjet ćemo stvarno šta će nam donijeti ta prva utakmica, pa ćemo biti pametniji. Kažem, Legija dugo nije bila na europskoj sceni, mislim da će im ovo biti u zadnjih četiri godine najjači protivnik, protivnik koji zna igrati na rezultat, polako se dižu jedni drugi u formi, sigurno nisu u najboljim formama, ali vidjet ćemo. Nogometaši Osijeka za sljedećeg protivnika u konferencijskoj ligi imaju bugarski CSKA i Sofije. Kultni je to bugarski klub kojeg posljednjih godina, isto kao i Levskog i Slaviju, nadmudruje na terenu igrači uprava Ludogoreca, osebujan sastav iz Razgrada. Bugarima je tek počelo prvenstvo, isto kao i nama, no nisu startali baš s osmijehom na licu usprko startnoj ligaškoj pobjedi. Naime, na otvaranju sezone u Superkupu Bugarske ubiše i nogometaši Ludogoreca s 4-0. Kad je bugarski sastav u pitanju, svašta se može očekivati, no nogometaši Osijeka na vagi teže pizaju, imaju kvalitetu više nesumnjivo. Bjelica je preskočio pogonj i na tom gorivu gaji nadu za prolazak protiv Bugara. Zadovoljan je trener Osijeka kako mu ekipa izgleda u ovom trenutku. S razlogom očekujemo u ovom dvoboju konferencijske lige dobre vijesti za naš nogomet. Rijeka je očekivano prošla maltešku Gziru. Mislim da smo svi znali već prije da nijedan nije laka utakmica u europskim natjecanjima, tako da smo se tako i pripremali. Išli smo apsolutno 100% u susret i na kraju dobili ga, ajmo reći, rutinski. Škotski Hibernijan je sljedeća postaja Tomićeve ekipe i opet, ako pogledate Transfermarkt, naš sastav je skuplji. Hibernija je ekipa koja pripada onoj škotskoj sredini, jer u njihovoj ligi ruku na srce ono što vrijedi, ali istinski je Celtic i Rangers. No to ne znači da američki kupac kluba želi da ta slika vječno traje. Davno je bila 1952. i zadnje prvenstvo, ono prije potopa, kojeg je Hibernijan osvojio. Rijeka zna Škote. Aberdeen je u dva navrata bio Rijekin protivnik u Europi, a stil igre Škota imali smo prilike vidjeti na zadnjem euru. Nema tu posebne razlike. Akustičan stadion, nabrijani navijači, 95% momčadi je otoških gena. Dakle, borba za svaki duel i loptu u kojoj ćemo, vjerujemo, na kraju mi slaviti. I konačno Hajduk. Koliko gorčine posljednjih dana, ljutnje, razočaranja, napisane i prolivene tinte. Adresirati krivnju nakon sramotnog poraza od Tobola na trenera i igrače, a ne spomenuti one koji su te iste doveli, bilo bi zaista nekorektno. Da, Tobol jest znao izbaciti takozvane teškače na svom travnjaku, no stvarno je Hajduk bolji sastav koji bi ono kolokvijalno kazano 10 utakmica 9 puta slavio, no onaj jedan se baš ovoga puta dogodio. Ona mala grupa koja podržava ovaj način funkcioniranja Hajduka spušta loptu na zemlju, tvrdeći događa se, ipak viši cilji i prioriteti su pred nama, vratit će nam se sigurno u prvenstvu ili kupu. Ona veća grupa navijača Hajduka, koja ne podržava ovaj način funkcioniranja kluba, je na tantalovim mukama, očaja što se s klubom rezultatski događa zadnjih 7-8 sezona. No ta većina poslovično šuti, čeka da neko drugi riješi pitanje Hajduka, sigurno neki cinično se podsmjehuju,
no pritisak prema većinskom vlasniku, gradu Splitu, i dalje izostaje, a to manjina svih ovih godina koristi, i tako u krug. Ovu sezonu, kažemo tako, ubila je euforija. Hashtag Livaja ostani, to je to sad ili nikad. I mi smo, priznajmo, bili zadovoljni na početku, pa je malo splasnuo taj entuzijazam nakon Lokomotive, a Osijek na Poljudu, za koji smo znali da je lakmus papir, pokazao je sve. Sve slabosti Hajduka i želju da se preko noći prebriše sve loše napravljeno zadnjih godina. Prst treba usmjeriti prije svega na predsjednika Lukšu Jakubušića, jer ako najljuči kibici, navijači Dinama, hvale predsjednika Hajduka, odmah mora biti nešto sumnjivo. A upravo on potpisuje dvije zadnje gorke pilule Europoraza, Gzire 2019. i ovo u Tobolskog vremena 2021. Okružio se poslušnim ljudima, PR-em koji katalizatorskim metodama pročišćava istinu. Kritika ne postoji, a koliko Hajduk ozbiljno doživljavaju u široj lokalnoj zajednici, dovoljno je reći da županiju predstavlja u skupštini HNS-a član Dugopolja. I naravno, ne treba preskočiti sportskog direktora koji je kupovao ove sezone sve što hoda ne bi li se dočekao uspjeha. No Gorica je Gorica, Gorica nije Hajduk. Trebalo se s tim računati. I kako je jedan kolega rekao tog četvrtka, sve bilo sjajno, odlični rezultati naših u Tokiju, izabrano novo vodstvo HNS-a, dobar ljetni ručak i pljuska na kraju dana splitski bili. To može samo Hajduk. Da, i to sve prije Vele Gospe. Sve kraće i kraće traje Europska zajednica pod Marijanom. I konačno, na kraju, kad već govorimo o našoj nogometu, valja kazati da je u tjednu iza nas Marijan Kustić postao novi 7. predstavnik našeg nogometnog saveza od samostalnosti Hrvatske. Nakon što je Sport nedjeljom još od prosinca prošle godine najavljivao kulminaciju nezadovoljstva među članovima izvršnog odbora radom Davora Šukera i najavu smjene istog, to se 7 mjeseci kasnije i dogodilo. Šuker je na elegantan način otišao, rekli bismo, pametnom osobnom odlukom. A nakon političkih uspjeha u svojoj županiji, Marijan Kustić dobio ono što je toliko i želio. Brusio se godinama u okvirima HNS-a, učio, opijao i konačno prelomio i krenuo u ovu nogometnu avanturu. I moram reći jednu stvar. Hvala Davore tebi na dosadašnjem radu. Drago mi je da si upravo mene bio izabrao za svoga suradnika. Imali smo odličnu suradnju, što može i sam Davor potvrditi. Moj način rada i ono što ja želim da radimo timski, svi ovi koji su sa mnom surađivali, radili do sada, znaju na koji način ja funkcioniram. Definitivno ono sve dobro što smo do sada radili, nastavit ćemo i dalje raditi. Sigurno da ima nekih ključnih točaka što smatram da također treba reći, a to je, ajmo reći, ostvarenje sustavne, kvalitetne, otvorene i konstruktivne suradnje nogometnih klubova i HNS. Unifikacija svih razina sustava nogometnih natjecanja pod ingerencijom Hrvatskog nogometnog saveza. Intenziviranje i razvoj kvalitetne suradnje s jedinicama lokalnim samoupravama, ono što smo cijelo vrijeme naglašavali. I dat ću sve od sebe da opravdam ova vaša očekivanja. Podrška svih županijskih saveza i grada Zagreba po prvi puta u povijesti jednoglasna podrška jednoj kandidaturi. I ova danas jednoglasna vaša podrška i još jedan meni veliki poticaj i timu ljudi koji će biti izabrani, da ćemo upravo ići u onom smjeru što sam rekao malo prije ovoga. Zato kažem jedno veliko hvala i svi smo mi nogomet, idemo raditi za sport i za hrvatski nogomet. Hvala. Želimo novom čelnom čovjeku HNS-a svako dobro, da bude uspješan i da bude svoj. Onakav kakav ga poznamo, a svakako, kao i prethodnici, tako i on i njegov tim, u sportu nedjelju imat će pozitivan korektiv, ali i snažnog partnera za dobrobit hrvatskog loptanja.